Već je postala ustaljena praksa da predstavnici fondacije Hadžinadžija Karabegovića Gušević obilaze azilante u Bogovođi. Izbjeglice dolaze uglavnom iz područja obuhvaćenih ratom iz Sirije, Iraka, ali je veliki broj iz Sudana, Afganistana i Libije. Svi su oni u veoma teškoj situaciji, ali ima i onih koji zbog ograničenih smještajnih kapaciteta centra spavaju na otvorenom u okolnim šumama. Njima je fondacija podijelila lanč pakete, a onima koji su smješteni u centru sveže kurbansko meso. Ovo su stvari koje nemaju samo, da kažem, materijalnu vrijednost, već i duhovnu. Kada azilanti koji su ovdje kod nas došli na praktično kontinentu Evrope i u Srbiji naiđu na ovakvo gostoprimstvo i pažnju, oni sigurno je, to se na njihovim licima najbolje vidi i u njihovom ophođenju i ponašanju svakodnevnom. Azilante je posebno obradovalo to što je posjeta organizovana u Bajramskim danima i što je na Bajramskoj sofri toga dana bio prisutan i imam Kasim Efendija Zlatić, koji se obratio prisutnima. I da što je moguće brže i lakše prevaziđete situaciju koja vas je zadesila, kako bi dragi Allah Đerdešanu bio sa vama zadovoljan. Ovom prilikom komisarijat za izbjeglice u Bogovići je uručio priznanje predsjedniku fondacije Hadžinadžija Karabegovića Gušević, Ruždiji Aguševiću, za kontinuiran rad, za zalaganje, ali i veliku pomoć u radu. Gospodin Agušević je po treći put sa nama i pomaže nam u ovom našem, da kažemo, teškom, možemo i reći teškom poslu, da se ovim ljudima koji su krenuli u neizvesnost, da zajednički pomognemo, i tim povodom smo gospodinu Aguševiću uručili zahvalnicu za pomoć koju on prosleđuje ovim našim gostima u našem centru. Izuzetnu satisfakciju imamo, zadovoljstvo što dobijamo od komisarijata Republike Srbije ovakve nagrade. Ja želim da mi iz Novog Pazara doprinesemo zajedno sa timom koji predvodi potpredsjednik, naravno gospodin Stojan također, da i dalje sarađujemo kako bi ovim ljudima olakšali onu situaciju koju imaju. Na zajedničkoj Bajramskoj sofri, kojoj su prisustvovali i stalni članovi fondacije, našao se i čuveni reditelj Želimir Žilnik, koji ovih dana radi na snimanju filma koji se bavi životom azilanata.